Centar za kulturu Vila Halilović u sarajevskom naselju Dobrinja otvorilo je vrata svojim posjetiteljima. U svom obraćanju prisutnima se obratio i najveći BH pjesnik i član programskog savjeta Centra za kulturu akademik Abdullah Sidran, kao i načelnik općine Novi Grad. Sretan sam da ćemo evo na ovaj način staviti u funkciju ovaj historijski objekat Vilu Hadži Halilovića koju je općina obnovila 2008. godine, ali iako se određeni programi dešavali, nismo do sad na ovakav način uspjeli da pronađemo funkciju za ovaj objekat. Kako je kazao Boris Lalić, urednik programa u Centru za kulturu, dio programa koji se odnosi na najmlađe građane počet će sa početkom naredne školske godine. Sama ideja centra jeste da ovo postane prostor, to jest mjesto susreta svih ljudi zainteresiranih za kulturno uzdizanje društva, kako u smislu prezentacije kulturnih sadržaja, onoga što je najbolje i najznačajnije u savremenoj bosansko-hercegovačkoj kulturi. Napominjemo, u centru će se održavati različite izložbe, koncerti, teatarske predstave, književne večeri i javne diskusije. Centar će biti na raspolaganju omladini zainteresiranoj za umjetnost, obrazovanje i kulturu kroz različite sekcije, od literarne, likovne, muzičke, dramske, glumačke, novinarske do filmskih projekcija.